U medijama su se pojavili različiti izvještaji o uzroku eksplozije. Viši ukrajinski zvaničnik rekao je za Sky News da su ukrajinske specijalne snage izvele juče operaciju u ruskoj vazdušnoj bazi na Krimu. Ruska novinska agencija RIA Novosti javlja da je Krimsko regionalno ministarstvo zdravlja saopštilo da je jedna osoba poginula, 13 povređenih u eksploziji u ruskoj vazduhoplovnoj bazi Saki kod Novofendorivka na zapadnoj obali Krima. U medijama su se pojavili različiti izveštaji o uzroku eksplozije. Savjetnik ukrajinskog predsjednika Mihajlo Podoljak negirao je da je Ukrajina napala bazu, a Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da je detonirano nekoliko skladišta avio-municije. Rusija je odbacila navode da je baza pogođena projektilima i insistirala da je u pitanju detonacija municije. Video snimci sa društvenih mreža prikazuju ljude kako beže sa plaži i vrište se plamen i oblak dima dižu sa više lokacija. Svedoci su prijavili požar na pisti i oštećenju obližnjih kuća, piše Sky News. Eksplozije u Novofedorivki su još jedan podsjetnik kome pripada Krim. On pripada Ukrajini, izjavlja juče potpredsjednica ukrajinske vlade Irina Vereščuk.